Karcinom dojke je najčešće dijagnostikovan maligni tumor i vodeći uzrok smrti od raka kod žena. Ženama koje obole od ove opake bolesti, pored lečenja, neophodna je i podrška. Mnoge žene koje žive u ruralnim predelima, međutim, ne znaju da podrška postoji, pa je upravo zbog toga Udruženje za podršku ženama obolelim i lečenim od karcinoma dojke, jedna uz drugu iz Subotice, u saradnji sa Udruženjem Kolibri za porodice iz Hajdukova, počelo realizaciju projekta pod nazivom Zdrava majka, zdrava porodica. Da svi oni koji žive van centra grada znaju o udruženju, o podršci i o mogućnostima uključenja u naš rad i da se kroz to informišu, jer tu su i stručna predavanja, tu su i radionice razne, tu su i vežbe, fizioterapeutske vežbe, psihološke vežbe koje svima nama, a i želimo da i drugima bude od velike koristi. U četiri prigradska naselja su u proteklih meseci održane edukativne radionice na kojima su žene obolele od raka dojke pre svega saznale da nisu same i da postoji udruženje kome uvek mogu da se obrate. To je bolest koja napada ne samo ženu koja je dobila dijagnozu, nego i njenu porodicu, njene roditelje, jer sve češće su i roditelji živi još, deca naročito, tako da u svemu tome žena mora naći sebe i naći prostor da se bori sa tom bolešću, a da opet kao stup porodice ostane. Zdrava majka, zdrava porodica je osnov našeg društva i samo tako može se očuvati i porodica u tim teškim momentima. Projekat Zdrava majka, zdrava porodica koji finansira Evropska unija završava se u aprilu. Pre toga, tačnije u petak 31. marta, udruženje jedna uz drugo organizuje šetnju kroz centar Subotice sa snažnom porukom da karcinom dojke nije tabu tema, da je prevencija važna i da je ženama koje boluju od te smrtonosne bolesti podrška neophodna. Šetnja ispred Jadrana počinje u 17 časova.